Iako je u odličnoj formi, pirotski karatist Uroš Mijalković ipak neće učestvovati na prvom turniru karate premijer lige koji danas počinje u Istanbulu u Turskoj. Prema rečima njegovog trenera Nenada Đorđevića, Uroš je formu brusio u Hrvatskoj na prvenstvu centralne Srbije. U Hrvatskoj imao 5 borbi, 3 pobedio, jednu radio nerešenu i jednu izgubio. U Čačku imao 100% učinak, 3 borbe i 3 pobede. Karta za Istanbul već je bila rezervisana, ali je Karate Savez Srbije doneo odluku da srpski karatisti ne učestvuju na ovom takmičenju jer se ne boduje za olimpijske igre u Tokiju. Uroš je u svojoj kategoriji trenutno 44. na rang listi. O učešću u Tokiju odlučivaće 3 takmičenja. Turniri Karate Premier Ligi u Lisabonu u aprilu i Parizu u junu, kao i Evropsko prvenstvo u Hrvatskoj koje se u maju održava u Poreču. Uroš će na njima učestvovati. Jesenji prvak prve ligi Istok za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot sutra nastavlja takmičenje. Za ostalom utakmicom iz prvog dela prvenstva protiv druge ekipe Niške na Ise. Susret se igra u hali Keji u subotu od 18 sati bez prisustva publike. Snimak celog toka susreta moći ćete da vidite iste večeri na programu televizije Pirot od 21 sat. Lider prvenstva zone Istok, fudbalski klub Tanas Korajić u nedelju igra jednu od najvažnijih utakmica u sezoni. Topđi dočekuju drugoplasiranu ekipu Hajduk Veljka sa prednošću od 3 boda u odnosu na Negotince. Treneru Bojanu Panajotoviću muke zadaju povrede Simonova i Nikolića, ali će Tanas Korajić učiniti sve da pobedom još više odmakne direktnom konkurentu u borbi za titulu. Susret na pomoćnom terenu gradskog stadiona počinje u 13 sati. Igra se bez prisustva publike. Jedinstvo u nedelju gostuje u Štubiku. Igra protiv Branika. Meč počinje u 14 sati. U istom terminu, ali u subotu, Senjak igra u Kladovu s ekipom Đerdapa. U 13. kolu prve lige Srbije za žene u fudbalu, fudbalerke Jedinstva u nedelju gostuju u Nišu, gde se sastaju s ekipom Radničkog. Susret se igra na stadionu Železničara kraj pruge od 11 sati.